Dobroveče, pratite vesti. U 20 časova na 53 biračka mesta završeno je glasanje u opštini Stara Pazova, a prema prvim preliminarnim rezultatima izlaznost je 62,15%. Neposredno nakon 20 časova imamo informaciju da su sva biračka mesta zatvorena, da je dan protekao bez nekih incidenata, da kažemo u miru. Za sada nemamo nikakvu prijavu, nikakav prigovor na neregularnosti u toku izbornog postupka. Da li su vas kontaktirali, da li su dolazili posmatrači? Da, imali smo posmatrače, više posmatrača smo imali, kako domaćih, tako i stranih. I sama izborna komisija i birački odbori. U narednim minutima pogledat ćemo izveštaje iz osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, kao i kako je protekao glasanje u osnovnoj školi 21. oktober u Golubincima, gde je naša ekipa bila do zatvaranja birališta. Biračko mesto broj 8 u Golubincima, sa nama predsjednica ovog biračkog mesta. Kako je protekao ovaj dan u smislu izlaznosti, regularnosti, ali i posmatrača? Za sada je sve proteklo u najboljem mogućem redu. Nismo imali nikakvih prekida niti neregularnosti prilikom glasanja. Zadovoljni smo izlaznošću. Cenim da je negde izlaznost preko 50% do sada. Imali smo i glasanje van biračkog mesta. Ukupno 16 birača je glasalo van biračkog mesta. I tu je birački odbor odradio posao onako kako treba. Sve je prošlo u najboljem mogućem redu, tako da nemamo primedbi. Bila je jedna ekipa stranih posmatrača, nisu konstatovali nikakvu neregularnost. Otišli su zadovoljni. Odakle su bili posmatrači? U pitanju je organizacija IFES, čini mi se, to je ambasada Sjedinjenih Američkih Država i Bosne i Hercegovine. Da. Vaše mesto, rekao ste mi, najveće. Koliko imate glasača? Imamo upisanih u birački spisak 1203 ukupno glasača. Jeste, broj 8 je najveća izborna jedinica kada su u pitanju Golubinci. Kada Golubičani po vama najviše izlaze na glasanje? U koje vreme? Pa oko 10-11 i oko od 4 do 7. Mislim da će svi ispuniti to svoje građansku dužnost do onih posljednjih 5 minuta. Da, i nadam se da će biti sve pozitivno. Kada vi dolazite uvek tako predveče ili kako praktikujete? Kad, nekad ranije, nekad kasnije. Šta očekujete od izbora? Očekujem sve najbolje. U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ima 4 glasačka mesta, a na broju 42 predsjednica glasačkog odbora Dragana Marjanović će nam saopštiti kakva je izlaznost i kako protiče ovaj dan u smislu regularnosti ili neregularnosti. Dragana, kako je bilo od jutros? Da li sve ide kako treba? Sve ide kako treba. Otvoreno je glasačko mesto na vreme, nije bilo nikakvih problema. Imamo upisanih 1034 birača u biračkom spisku i preko oko 620 do sada glasao. Očekujemo da će biti još, tako da pređemo 60%. Da li je bilo izlazaka na kućne adrese? Jeste, bilo je 22 izlazka na kućne adrese u ovom našem delu. Sve je završeno kako treba, zajedno sa potvrdom o biračkom pravu. Glasači su glasali i to je već u glasačkim kutijama. Kako saznajemo, niko nije dolazio od posmatrača na ovo biračko mesto, a u nastavku pogledajmo šta kažu naši sugrađani, šta očekuju od izbora. Nadam se da je dobra izlaznost. Po prvi put ono da se narod odazove, pa ćemo da vidimo šta su izbora. Ne očekujem, izlazim redovno, otkud ne znam šta očekujem, ništa očekujem, ništa. A šta da očekujemo? Samo da bude bolje, nadajmo se. Oblačno, mestimično sa kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom. U Vojvodini su moguće snežne padavine, temperatura od 6 do 11 stepeni. Ponavljamo da su biračka mesta zatvorena u 20 časova, a naša ekipa nastavit će da prati i dalje rezultate parlamentarnih i predsjedničkih izbora, gde se prvi preliminarni rezultati očekuju u toku noći. Stoga ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova.